Izvinite vas jedno pitanje. Šta vi mislite, kako se Modriča promijenila tokom poplave? Modriča je mjesto koje je često zaboravljeno, a onda su se desile poplave i u Modriču je stizala pomoć sa svih strana. Šta vi mislite, da li su se ljudi promijenili tokom poplava? Ljudi su se promijenili. U poplavama nije bilo bitno kako se zoveš. Ako si poplavljen, svi su ti pomagali. Izvijete li za jednu pitanju? Može, izvolite. Kakva su dešavanja poslije poplava u gradu? Pa, nakon poplave stvari su se polako počele vraćati u normalu, ali zato su ljudi počeli zaboravljati na sve ono što je lijepo, na jedinstvo i solidarnost. Poplave su se završile. Sa vodom iz grada nestala je solidarnost.